I veliki pozdrav ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu. U današnjem videu radit ćemo moje predviđanje za četvrtinu finala Lige Evrope. Naime, 8 klubova koje je prošlo u četvrtinu finala Lige Evrope su Sevilla, Wolverhampton, Manchester United, Kopenhagen, Inter, Leverkusen te Šahtior i Basel. Tim redoslijedom kako sam čitao tako će igrati. Zatim sad možemo konačno da pređemo na moje predviđanje za četvrtinu finala, da kažem neko svoje mišljenje. Vi mi obavezno u komentare pišite vaše mišljenja, ko će proći, ko će osvojiti. Od četvrtine finala se pravi kostur, tako da idemo skroz do finala, po mom trenutno ko bi trebao i osvojiti Ligu Evrope, pa ćemo vidjeti da li će pogoditi. Krećemo sa prvim duelom, to je Wolvesi protiv Seville. Naime, Wolves su Lige Evrope završili kao 7. Preotelo im je Ligu Evrope Arsenal zato što su osvojili kup, a kad osvoji se kup ide se direktno u Ligu Evrope. Inače bi oni kao 7. išli u kvalifikaciju, ovako će kao 6. ići Tottenham u kvalifikaciju za Ligu Evrope, tako da za dlaku nisu otišli u Ligu Evrope, što bi možda moglo biti i dodatan motiv da se potrude da čak osvoje Ligu Evrope, što ne kažem da nije moguće, što bi bilo da ako oni osvoje, znači da će prvih 8 klubova u Premier Ligi sljedeće sezone igrati Evropu, što je nevjerojatno. Naime, Wolverhampton je u osmini finala Lige Evrope igrao protiv Olympiakosa i jedva su prošli, baš se namučili, ali Olympiakos je takav, jednostavno izbacili su i Arsenal, jednostavno su baš nezgodni i svih ovih godina od kad igraju u Evropi. U prvoj utakmici je bilo 1-1 u Pireju, a u Engleskoj je Wolverhampton pobjedio 1-0, tako da ukupan rezultat 2-1 i Wolverhampton prolazi u četvrtinu finala. A sad za Sevilju da kažem par riječi. Sevilla je završila čak 4. u La Ligi, tako da je osigurala sebi Evropu i to čak Ligu šampiona sljedeće sezone, što ne mora znači opet da se neće potruditi i ipak je Sevilla to, ona je stvarno dosta puta osvojila Ligu Evrope i znaju igrati ovo takmičenje. Oni su u osmini finala pobjedili čak 2-0, izbacili su Romu, iskreno iznenadio sam se, mislio sam da će Roma proći, izvinjavam se, rekao sam i u prošlom videu da će Roma, ali eto to, podcijenio sam Sevilju u Ligi Evrope, a moramo zapamtiti da je to njihovo takmičenje. I prije La Lige i prije bilo kog kopa, Liga Evrope je Seviljino takmičenje. Sad nisam siguran da li se Liga Evrope igra 2 puta ili će se igrati jednom kao što su se igrale ove preostale utakmice. U svakom slučaju kvota je manja na Sevilju, naravno jer je Wolverhampton realno gost u Ligi Evrope, a Sevilla moglo bi se reći domaćin. Sevilla je toliko puta osvojila Ligu Evrope, tako da i ja ću dati prednost nad Wolverhamptonom, iako Wolverhampton možda ima i veću želju od Seville da ove sezone osvoje Ligu Evrope, ja ću ipak blagu prednost dati Sevilji, kao i kladionice što su dali blagu prednost, tako ja dajem blagu prednost i po mom Sevilla prolazi dalje. Zatim sljedeći susret Manchester United Kopenhagen. Naravno zna se ko je tu favorit, čak je kvota iznad 10 na Kopenhagen, što znači da po kladionicama nema nikakve šanse da Kopenhagen prođe. Manchester United je naravno ogroman favorit, čak je trener Kopenhagena rekao da pokuša motivisati nekako igrače, jer ja iskreno ne znam kako bi motivisao igrača Kopenhagena da odigraju ekstra protiv Uniteda i tu u četvrtini finala, tako što im je rekao da će dobiti novaca da se do kraja života ne moraju brinuti ako uspiju pobijediti Manchester United. Iskreno se nadam da će ih uspjeti pobijediti, mada nema nikakve šanse, tako da ja prednost dajem Manchester Unitedu i polufinale znači igraju Sevilla Manchester United po mom mišljenju. Zatim prelazimo sad na ovu drugu stranu kostura, a tu nam prvi nailaze Inter protiv Leverkusena. Inter je u italijanskoj ligi osigurao sebi Ligu šampiona sljedeće sezone i to završili su čak na drugom mjestu, iskreno nisam se nadao, ali to je zato što je Lazio opao na kraju i odustali su i od ligi i od svega pa završili 4. Tako da Inter se dokopao čak druge pozicije u italijanskoj ligi, tako da je primarni cilj ostvaren, mada je u početku sezone bio osvajanje italijanske ligi, ali bože moj. Oni su u osmini finala imali poprilično teškog protivnika Getafea, ali su pobjedili 2-0, tako da su lagano prošli. Sad prelazimo na Leverkusen. Leverkusenu je zamalo izmakla Liga šampiona sljedeće sezone, tako da možda ovo bude potencijalni dodatna motivacija da osvoje Ligu Evrope kako bi sljedeće sezone igrali Ligu šampiona. Naime, oni završili 5. u Ligi Evrope i ispod Borussia Mönchengladbach. Leverkusen je igrao protiv Rangersa i čini mi se da su jednoj pobjedili 3-1, u jednu 1-0, tako da obe utakmice su uglavnom pobjedili i lagano su prošli u četvrtinu finala. Sada što se tiče Intera i Leverkusena, stvarno će biti gusta utakmice, zna se kakvi su Njemci, znaju biti zeznuti po kladionicama,
blagi favorit je Inter i ja ću dati prednost Interu, čak možda potencijalno osvoje ovu Ligu šampiona, ali čisto sumnjam, ali prednost dajem Interu u četvrtini finala. Posljednji, ali također zanimljiv susret u četvrtini finala Lige Europe jeste Šahtior Basel. Naime, Šahtior je naravno lagano osvojio Ukrajinsku ligu, dok se Basel poprilično namučio u svojoj švajcarskoj ligi. Naime, Young Boys je osvojio Švajcarsku ligu, a oni su završili čak na 3. mjestu, tako da će ići u kvalifikacije za Ligu Europe i od Lige šampiona sljedeće sezone mogu da se pozdrave. Ali opet, iako Young Boys osvojio Švajcarsku ligu, mislim da se Basel bolje snalazi u Europi nego Young Boys. To je stvar iskustva, jer Basel je mnogo češće igrao Europu od Young Boysa i tako je jednostavno. Što se tiče ovog susreta, evo, Basel je laganini prošao protiv Eintracht Frankfurta, u jednu pobjedili 3-0, u jednu pobjedili 1-0, znači prošetali se do četvrtine finala, dok je Šahtior imao malo težeg protivnika, ali su se također ušetali, u jednu su čini mi se pobjedili 2-1, a u drugu su pobjedili 3-0 protiv Wolfsburga. Jest teži protivnik, ali također lagani prolaz u četvrtinu finala. Sada što se tiče ova dva susreta, to su neki klubovi koji dolaze iz slabijih liga, ali opet uđu tako, prođu grupu, naprave problem nekim velikim klubovima, tako da bilo koji od ova dva kluba da prođe bit će veliki uspjeh. Naravno, veći uspjeh za Basel nego za Šahtior, što možda bude i veća motivacija, ali ja ipak mislim, čisto zbog iskustva, da će Šahtior ovdje proći u polufinale, tako da će drugo polufinale igrati Šahtior protiv Intera. I konačno da rezumiramo kostur moj, po mom mišljenju, jedno polufinale igraju Šahtior Inter, drugo polufinale igraju Manchester United protiv Sevilje. Između Manchester Uniteda i Sevilje ja bi prednost dao ipak Manchester Unitedu, ipak je to engleski klub, tako da Manchester United jedno finale, to jeste jedno polufinale prolazi, a s druge strane između Intera i Šahtiora prednost dajem Interu, tako da finale Manchester United Inter. I pošto sam davnih dana rekao da Inter mislim da neće osvojiti, tako da mislim stvarno da se to neće ni desiti i da će finale osvojiti, to jest Ligu Europe ove sezone osvojiti Manchester United. Sad kad sam završio s tim, pretpostavljam da veliki broj vas neće doći do ovog dijela videa. Iskreno da ja kažem sad mog favorita za ovo jeste pa možda Basel, Wolverhampton ili tako neko novi koji je tek došao i koji bi preoteo tim velikanima, da kažem Interu, Manchester Unitedu, Sevilji, preoteo titulu i po prvi put osvojio neko europsko takmičenje, tako da navijam za te malo slabije klubove, kao što ću tamo u Ligi šampiona navijati za Lyon, za Atalantu i za tako neke slabije klubove. Ipak, pošto su i Borussia i Tottenham ispali, nemam za koga navijati tačno. I eto, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da nisam bio previše dosadan i nadam se da vas se video svidio. Maksimalno se trudim da vratim aktivnost na kanal, nešto mi ne ide, ali nadam se da ćete mi vi pomoći. Šerujte, kogod je došao do ovog dijela videa, neka napiše dole u komentar u sljedećem videu da bi ja pozdrav. Eto, kogod je došao do ovog dijela u sljedećem videu, gdje ću najvjerojatnije praviti predviđanje za Ligu šampiona, na početku ću videa pozdraviti sve ljude koji su došli, ako bude i jedan. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!